Za zdrav pogled na svet, očna klinika Park Ridge Vision i dr. Vesna Simić. Kompletni očni pregledi, redovni godišnji pregledi, usko specijalizovani pregledi u oblasti pedijatrije, vizuelna rehabilitacija i kontrola miopije kod najmlađih. Poboljšajte život poboljšanjem vida. 847-823-8283. Očna klinika Park Ridge Vision i dr. Vesna Simić, Illinois. 847-823-8283. 3.